Bivši američki predsjednik Donald Trump poručio je da je zbog katastrofe koja se dogodila u Afganistanu njegov nasljednik Joseph Biden ponizio SAD više nego bilo koji drugi predsjednik u istoriji. Trump je rekao i da su scene zabeležene tokom vikenda, kada su Afganistanci koji su visili uz trup teretnog aviona vojske SAD-a, a kasnije i nastradali kada je avion počeo da uzleće, veće poniženje nego evakuacija američke ambasade u Sajgonu 1975. godine. Donald Trump je ocenio da je ovo užasno vreme za Sjedinjene Američke Države i dodao kako misli da SAD svih ovih godina nije bila toliko ponižena. Ne znam kako to da nazovete vojnim porazom ili psihološkim porazom, rekao je Trump u utorak za Fox News. Bivši američki predsjednik uporedio je situaciju sa iranskom talačkom krizom 1979. i zapitao da li će sadašnja administracija SAD-a svojim odlukama izazvati gori razvoj događaja, pošto talibani svojim punktovima okružuju međunarodni aerodrom u Kabulu, a postoje izveštaji o premlaćivanju i drugom nasilju. On je kazao da je tokom prošlogodišnjih pregovora upozorio talibanskog vođu Mulu Abdula Ganija Baradara da će SAD 10 puta jače uzvratiti udarac ako neki Amerikanac bude povređen ili ako snage militanata prodru u zabranjena područja, prenose agencije.